Mehanizacija čini veoma važnu ulogu u održavanju gradske higijene, zato svako novo vozilo koje se parkira u voznom parku DOO Čistoća u punom smislu doprinosi još čistim pljevljima. Uz saradnju sa Ekofondom DOO Čistoća dobija mogućnost da preko javnih poziva i konkursa nabavi raznu mehanizaciju neophodnu za kvalitetan rad, a potvrda za to je i ugovor o dodjeli subvencije za realizaciju projekta zaštite životne sredine između Ekofonda i DOO Čistoća, koji je potpisan u petak 5. aprila u prostorijama Čistoće. Više detalja donosi nam Nemanja Peković, pomoćnik direktora Ekofonda. Jedan veoma važan ugovor o namjenskom korištenju sredstava Ekofonda, dakle Čistoća DOO, Pljevaljska Čistoća, odnosno lokalno preduzeće, iskoristilo je subvenciju po jednom javnom konkursu za nabavku komunalne opreme. Tim putem Čistoća je uspjela da kupi jedno električno vozilo za sakupljanje i odvoz otpada. Ono što predstavlja važnost samog projekta je da se Čistoća kao preduzeće nije zaustavilo na tom dijelu sakupljanja i odvoza, već je i uvela jedan stepen elektrifikacije u svojim redovima, odnosno u svojoj floti i floti koju posjeduje. Ono što mi možemo da kažemo danas obilazeći Čistoću i opštinu Pljevlja i sve ono što generalno Čistoća kao preduzeće nudi iz djelokruga svoga rada, definitivno predstavlja jednu podlogu i platformu gdje oni kao preduzeće i lokalna samouprava mogu da apliciraju za projekte, odnosno na javnim konkursima koje nudi Ekofond. Upravo smo napravili jedan presjek stanja i najavili neke buduće aktivnosti koje su u skladu s našim programom rada, tako da definitivno smatramo da ovaj ugovor je samo početak saradnje koji će biti usmjeren i realizovan između Ekofonda i ovog preduzeća. Paraf na ugovor u ime Ekofonda stavio je direktor Draško Boljević, a u ime DOO Čistoća direktorica Gordana Lekić. Ja se nadam u buduće da ćemo nastaviti dalje saradnju, mi smo spremni za saradnju. Značaj saradnje Ekofonda i DOO Čistoća i generalno opštine Pljevlja je veliki, kaže menadžerka opštine Pljevlja Ljiljana Đondović. Prošle godine kada je raspisan konkurs od strane Ekofonda za projekte koje inače oni raspisuju za projekte vezane za zaštitu životne sredine, mi smo kontaktirali DOO Čistoću i naišli smo na jedno razumijevanje i spremnost da zajednički pripremamo ovaj projekt. Dajući podršku ovakvom projektu je rukovodstvo DOO Čistoća i njihova direktorica dali na značaju ovakvoj vrsti projekata i na značaju saradnje sa službom menadžera. Potpisivanje danas ovog ugovora koji je projekat koji smo zajednički radili sa DOO Čistoćom je samo početak naše buduće saradnje i oni će i ove godine imati pozive na koje ćemo mi sigurno aplicirati i zajednički sa DOO Čistoćom pripremati. Moram još da istaknem nešto što je jako bilo važno u samom projektu i pripremi projekta jeste spremnost ljudi zaposlenih u DOO Čistoća, da. Miroslav Gogić je bio koordinator i koordinirao je u ovom projektu ispred Čistoće, zajedno sarađivao sa nama i zajednički pripremao aplikaciju i on je dao veliki doprinos da ovaj projekat se realizuje. Dosadašnja saradnja sa lokalnim samoupravama predstavlja, kako kažu u Ekofondu, sjajan primjer kako se odlučnim koracima može transformisati negativni ekološki uticaj u održivu i vizuelno ugodnu sredinu.